Srećan praznik, braće i sestre. Svetla slava ovoga spolna svetome hramu, njegovom svetljenstvu i opštini Pariluđkoj, koja danas slavi Svetoga Marka. Danas su i oni u ovome hramu primili slavski kolač, koji su prisutni i njihovi predstavnici. Sveta slava gradu Beogradu i svima onima koji danas slave Svetoga Marka, apostola, kao svoga zaštitnika. Ali ne samo u našoj otadžbini, nego prvo svega našim Srbima, braći našoj raseljenoj širom sveta i svima hrišćanima koji slave i koji znaju za apostola Marka, neka je svetan i blagosloven na naš dan. Neka je blagosloveno i naše sveto sabranje. Ovo je sveto sabranje. Mi živimo u vremenu u kojem ima mnogo sabiranja i sabranja, ali malo je od njih koje je sveto. Ovo je sveto sabranje, slavu Božiju, na dobro i radost svih nas. Naša sveta crkva i ovaj sveti hram koji se obnavlja, koji još nije završen, i se nadamo, Gospode, da će ovog dana i on biti završen u potpunosti, kao i svi drugi naši hramovi, slavi svetog apostola evangelista Marka. Ko je bio apostol Marko? On nije bio u broju 12 apostola. On je bio u onom širem broju, takozvana 70-torica, koji su imali prilike da čuju reč Gospodnju. Mnogi neposredno, a mnogi posredno od učenika Hristovih apostola. Apostol Marko ima priliku i da vidi i čuje Gospoda svoga. I ne samo da vidi i da čuje, nego i da zapiše u knjigu, u Svetoj Evanđelju, to što je Gospod Hristos govorio, činio i delao. To je danas drugo sveto kanonsko Evanđelje, jedno od četiri Evanđelja koje je crkva priznala kao svetu reč Božiju i koje je ostavilo narodu Božijem da čita, da sluša i da upozna nauku Hristovu, nauku svetih apostola. Da, on je jedan od tih svetih apostola koji je ne samo kroz sveto evanđelje, nego koji je nastavio da propoveda nauku Hristovu, reč njegovu, kao i ostali sveti apostoli. I ta reč se brzo širila, braćo i sestre, najprije od Jerusalima, ali ne dugo dospela je čak i u Rim, veliki grad tadašnje Rimske imperije, i ne samo u Rim, nego širom sveta. Apostoli ništa nisu izmislili, braćo i sestre, od onoga što su nam ostavili zapisano u Evanđelju. Pa čak i jedan među njima, to je nekadašnji Savle, nekadašnji gonitelj crkve Hristove, ali je Gospod, znajući dubinu vere njegove, ali koju nije poznavao pravu istinu, njega je prizvao i njega je učinio najvećim apostolom među apostolima. Ostavio je 14 poslanica, izvore nauke svetoga otkrivenja, Duha Svetoga. I svi oni zajedno čine onu reč Božiju koje su propovedali, koje se širi do dana današnjega. Ono što je karakteristično za apostole, oni su propovedali nauku Hristovu, ali su imali dar i blagodat Božiju da svoju propovi potvrđuju i
mnogim čudesnim znacima i događajima. I to je pomoglo učvršćivanju reči Božije. Pa čak i svetim učenici koji su stradili za ime Hristovo i za nauku Hristovu, tako šedro i sa velikom ljubavlju, da je mnogi narod, rezbožnački narod, vidjeći njihovo stradanje, vidjeći veru i ljubav njihovu i zahvalnost Bogu što su dostojili da ponesu krst Hristov, prihvatili i postavili hrišćani. Čak i žena najvećeg gonitelja, Dioklecijana, to smo čuli neki dan iz istorije svoga Georgija, velikog učenika, gledajući kako hrišćani stradaju, sama je postala hrišćanka i izviknula i ja sam hrišćanka. I ona se dostojila venca mučeničkom i ona je mučenički postradala. Da, tako su apostoli propovedili reč Božju i potvrđivali mnogim znacima. Ne svojom silom, braćo i sestre, nego silom Hristovom, silom Hrista vaskrsloga. Šta je bila suština propovedi svetih apostola? Ono zašto su oni živeli i zašto su oni stradali i umirali za tu istinu. A ta istina je Hristovo vaskrsenje. To je osnovna istina, braćo i sestre, i temelj naše vere, naše crkve. Jer da Hristos nije vaskrsao, njegovo rođenje, njegovi događaji, preobraženje i drugi praznici, to je bila samo jedna lepa priča koja bi bila prazna bez vaskrsenja. Zato veliki apostol Pavle kaže, ako Hristos ne vaskrse, ona je prazna naša propoved, a uzaludna je i vaša vera. A da je Gospod Hristos vaskrsao, braćo i sestre, to imamo bezbroj svedoka. I nijedna istina nije toliko posvedočena kao istina vaskrsenja Hristova. A najveće svedočanstvo jeste, zamislite apostoli, kada su vidjeli kako Hrista hvataju, predaju na smrt, na jedno veliko poniženje, na zapenje na krstu, svi su se poplašili, rasplašili i pobegli se od Golgote. Samo jedan ostao, apostol Jovan Bogoslov. Smatrali su, time je sve završeno, ali kada su vidjeli Hrista vaskrsloga i kada ga je Gospod razgovarao sa njima, kada ih je blagoslovio i uputio da propovedaju ono što su čuli i videli, za njih je to bila istina posvedočena Hristom, ali i njihovim životom. Svi su oni na tu istinu postradali, braćo i sestre. Da su dobili neke časti i počasti tada u Rimskoj imperiji, da su dobili palate da uživaju, niko i ne bi verovao. Ali umjesto toga, oni su se ponosili krstom koji su poneli, ponosili se stradanjem, što su i sami dostojili da budu sledbenici na Hristovoj i da se u njihovom životu pokaže krst i stradanje, ali i vaskrsenje. Zato su isto oni, kao što bi rekao, položili i svoje živote. I to je ono zašto i mi verujemo, zašto je crkva veruje i zašto je ta istina temelj naše vere i naše crkve. Eto, to istinu je provela apostol Veliki Marko i sam je postradao u Aleksandriji, gde je bio prvi apostol i učitelj vere Hristove. Mnoge je obratio Hristu, postavio episkope i sveštenike i na kraju je završio svoj život, kao i svi drugi apostoli kako su završili. Zato ga crkva slavi, zato mu crkva podiže hramove, zato mu naši pravoslavni domovi Gospod kod zaštitnika imaju njegovu ikonu i njegovo ime živi, braćo i sestre, među nama i živeće dok je kraja sveta. Neka je blagoslovljen današnji dan, braćo i sestre, neka bi nam Gospod svima nama dao i u
učvrstio veru svetih apostola i apostola Marka, velikog evanđelista, da svojim životom proslavimo Gospoda svoga, da bi i nas Gospod proslavio kao svoje svete apostole i da bi nas udostojio večne radosti i blizine svoje u carstvu nebeskom. Srećan praznik, blagoslov Božja svima vama i sveti apostol Marka bude na pomoć svima, našem gradu, našoj opštini i svakoj duši koja Gospoda nosi u srcu, koji se Gospodu moli i priziva ga uvek i svada u svom životu i svoj Božem. Blagoslov Božja vama sada i uvek u vekove. Amin.